Gradonačelnik Novog Pazara Niha Biševac razgovarao je sa predstavnicima kulturnih institucija iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore, koji su prethodnog dana prisustvovali obeležavanju 100 godina biblioteke Dositej Obradović. Saradnja na kulturnom nivou između država put je pomirenja i međusobne saradnje, istaknuto je nakon sastanka. Fantastična saradnja sa kolektivom Novopazarske biblioteke, očigledan trud lokalne samouprave i rukovodstva ustanove da grad veličine Novog Pazara ima tako bogatu ustanovu, te most povezivanja između Srbije, Bosne i Crne Gore, zajednički su utisci gostiju koje je ugostio gradonačelnik Biševac. Impresionirana sam onim što sam vidjela, jer nije za očekivati u tako maloj sredini kakav je Novi Pazar da se toliko pažnje i ljubavi i entuzijazma poklanja jednoj biblioteci, jer uobičajeno je da su biblioteke marginalizirane, da se u njih ne ulaže, da su one ponekad i balast političarima, a koliko sam vidjela ovdje i koliko sam čula, Srbija, država Srbija, Republika Srbija ulaže u ovu biblioteku i u njenu infrastrukturu i u zgrade i u knjižni fond. Imamo dugogodišnju saradnju sa bibliotekom iz Novog Pazara, jer i oni dolaze kod nas u Pljevlja. Juče smo prisustvovali okruglom stolu i naravno nadam se da smo dali veliki doprinos radu tog okruglog stola. Upoznali smo mnogo kolega koji su također učestvovali, čuli njihova iskustva, čuli kako oni rade, mnogo naučili. Što se tiče naše saradnje, ona je odlična. Zadovoljstvo je raditi i sarađivati sa kolegama iz Narodne biblioteke Dositej Obradović Novi Pazar. Svi smo na istom zadatku, a to je da odgovorimo savremenim zahtevima i potrebama čitalaca i naravno da sačuvamo one tradicionalne vrednosti. Nije samo to 100 godina, nego evo danas smo vidjeli da je ta biblioteka centar kulture života u Novom Pazaru, ali da je uspjela biti i most povezivanja između Bosne, Srbije i Crne Gore, između Bošnjaka, Srba, Crnogoraca i da je u tom idealu povezivanja ljudi, bratstva među ljudima ostvarila svoj zadatak. Pa pre svega bilo mi je zadovoljstvo i prilika da se zahvalim kulturnim radnicima iz regiona, iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore i zemlje koji su došli da zajedno obeležimo ovaj veoma značajan jubilej za grad Novi Pazar, za biblioteku Dositej Obradović, 100 godina postojanja i rada, ali upravo i što je cilj kulture i ovakvih događaja je okupljanje ovih kulturnih radnika. Tu su bili da razmene ideje, upravo ta kultura koja spaja, razmenjuje i povezuje. I što je cilj, i drago mi je, kažem, što su danas ovdje bili kulturni radnici, što su prenijeli ovakve pozitivne utiske i mi ćemo nastaviti sigurno saradnju sa njihovim kulturnim centrima, sa njihovim bibliotekama, sa njihovim rukovodstvom gradova i opština i upravo i što je se potvrdilo da je kultura ta koja povezuje gradove, zemlje, a pre svega ovdje u regionu. Kultura kao preduslov svega, jedini je stabilan i siguran put kojim treba da idu oni koji teže zbližavanju i saradnji, koji crpe ljubav na kojoj žele da grade bolju budućnost svojih zajednica, poručili su tokom posjete na ovom pazaru brojni gosti iz kulture, iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine.